pozdrav svima i dobrodošli u još jednu recenziju knjiga koju radim za web stranicu studirko.com i za kanal na kojem se upravo nalazite, koji se zove Studirko, i danas ćemo pričati o knjizi autora Mislava Pasinija koja se zove Urgove kronike. Bez brige, pokazat ću detaljno izdanje, tako da ovo je samo mali show off prije real deala, da tako kažemo. Dakle, što se tiče ove knjige, mislim da bi bilo fair da prvo kažem da mi je gospodin Pasini ovu knjigu poklonio i vidjet ćete njegovu posvetu u ovoj knjizi, tako da iako je ova knjiga bila poklon meni od samog autora i premda sam u kontaktu sa samim autorom bio za vrijeme čitanja i prije snimanja ove recenzije, to ne znači da ću ovoj knjizi dati prolaznu ocjenu samo zbog toga. Dakle, sve što ćete čuti je moje mišljenje, ništa više, ništa manje. I eto, prije nego što krenemo sa samom recenzijom, htio bih vam pročitati riječ autora namijenjenu upravo vama, obzirom da sam tražio gospodina Pasinija da se obrati vama kao mojoj publici u nekoliko rečenica, gdje ćete saznati nešto malo više o pozadini iz ove knjige i o tome o čemu se ova knjiga radi. Nažalost, neću sad neko vrijeme moći gledati u kameru, obzirom da čitam ovo sa papira. Pa evo, ove riječi gospodina Pasinija za vas. Knjiga je dugo nastajala u meni. Kao dijete sam prepričavao zgode odavnog zamišljenog junaka Urga družini iz svoje ulice. Kao da nam stripovi tog vremena nisu bili dovoljni. Na samu radnju uvelike je na mene djelovala i hard slash heavy glazba. Priču koju sam davno napisao na staroj Olivet pisačoj mašini nazvao sam Veteran of the Psychic Wars prema pjesmi benda Blue Oyster Cult. Nekoliko godina kasnije, priču sam uspio objaviti u magazinu Futura, no nikad s pričom nisam bio zadovoljan, a onda sam se odlučio za pisanje romana. Urgove sam kronike vidio kao jedan oblik znanstveno-fantastične avanture koja uvelike zalazi u fantasy i srodne žanrove, dodirujući se sa hororom. Kao veliki fan Star Warsa, htio sam u roman ubaciti nešto što bi i fanovi ovog filmskog serijala mogli prepoznati, a htio sam i avanturu koja je postignuta u Petom elementu Luc Bessona. No, nije me zanimao samo filmski svijet. Urgove kronike zamišljao sam kao strip album, zato glavni junak John Kramer i jest strip scenarist, čiji je serijal nakon 23 albuma pred gašenjem, no on kroz rupu u prostoru upada u radnju koju je sam stvorio, te na takav način u svom realnom svijetu junaka Urga uspjeva vratiti na strip police knjižara, pri čemu je udahnuo svježinu nikada veću, a ujedno se u romanu glavni junak Urg konačno obračunao sa svojim najvećim neprijateljem do sada, Skeneronom. Osobno se oduševljavam Inkalom Mobiusa i Jodorovskog, pa sam se, pišući Urga, htio na jedan način odužiti tom albumu. Dok mi je osnovni lik u kojem sam tražio inspiraciju bio Dan iz istoimenog strip albuma Richarda Corbena, kojeg sam kao klinac pratio u nastavcima stripoteke. Tek skoro 30 godina kasnije Dana sam uspio nabaviti u integralnom talijanskom izdanju, taman pred završavanje pisanja Urgovih kronika, što mi je bilo od velike pomoći. Urgove kronike u sebi sadržavaju mješavinu svih žanrova, što uključuje i špageti western, pri čemu sam se poslužio i nekim situacijama kojima me poučio Zagor, u svojim dogodoštinama. Pomalo naivno, ali vrlo zabavno. Tako, dok sam pisao roman, imao sam osjećaj da ponovno čitam jedan od sebi najdražih stripova ikad. Premda je Urg ratnik barbar, nikako nisam htio da on bude još jedan Conanov klon. Zato sam ubacio skenerske moći, očito posuđene iz moći razaranja Davida Cronenberga, filma koji me poprilično prestravio kada sam ga kao osnovnoškolac pogledao. Urgove kronike su moja vrlo osobna knjiga. To je zapravo knjiga strip fana o svijetu mašte koji živi u svijetu stripa. No u ovom slučaju, taj je strip zaživio u čistoj prozi. Knjiga je jako dobro prihvaćena od strane kritičara, što se vidi na stražnjem dijelu knjige u recenzijama Milana Zagorca i Lade Žigo. Eto, ja bih se još jednom zahvalio gospodinu Pasiniju na ovom uvodu i sad možemo nastaviti dalje sa redovnom recenzijom. I evo ga, ovo je samo izdanje ove knjige, to jest kako ova knjiga izgleda. Kao sa svojim strip recenzijama, prvo ću pokazati kako izgleda to izdanje, pa ću onda reći što ovdje možete vidjeti. Dakle,
idemo krenuti odmah od naslovnice. Mislim da naslovnica, iako možda će izgledati neozbiljno ako uzmemo ovu naslovnicu s obzirom na ostale fantasy naslove koje možemo naći po knjižarama, moram reći da ova naslovnica savršeno odgovara priči, tako da stvarno nemam ništa protiv nje. Jedino što moram napomenuti je ono što nisam jedini koji je to rekao kad sam pokazivao ovu knjigu, a to je da je jedino krivi malo izbor fonta, zato što ovo u riječi Urgove izgleda kao V, dakle tek je jasno da ovo nije V kad vidite pravo slovo V kako izgleda na naslovnici, ali kažem, ništa pretjerano ali što bi vas moglo odbiti od čitanja knjige, jel? Dakle, to je samo neka mala opaska. Što se tiče očuvanosti knjige, mogli ste vidjeti da ima nekakvih ovdje udaraca i tragova od čitanja. Da objasnim, zapravo moj prvi strah koji je bio kad sam vidio knjigu je bio da će se, obzirom da je ova folija zapravo zaštitna naljepljena preko korica, mislio sam da će se ona guliti i tu se malo i ogulila, ali sam zadovoljan kvalitetom izdanja. Ovo što je ovdje nastalo i što se vidi ovdje da je čak dio te folije otkinut je prvenstveno zato što ja nosim svoje knjige koje čitam sa sobom u ruksaku sa ostalim stvarima, tako da je knjiga ono doživjela tjedan dana doslovno pakla putovanja sa mnom po raznim mjestima i sa raznim predmetima, tako da što se toga tiče, izdanje je iznenađujuće kvalitete, listovi su isto jako, jako kvalitetni, tisak je odličan, tako da kažem, što se tiče samog izdanja nemam nikakvih problema s njim. Jedino što ja volim malo manji format one džepne knjige, ali kažem, to je samo osnovna, osobna preferenca. Što se tiče, to je stajde da još malo prolistamo, dakle ovo je posveta autora meni, obzirom da sam tražio čovjeka kad mi je slao knjigu da nešto našrlja u nju, i ovdje evo piše Slavenu Špiglu, studirku, najvećem strip fanu u regiji, Mislav Pasini, 24.2018. Split. Eto pa, gospodine Pasini, hvala vam još jednom na knjizi i na posveti. Što se tiče izdavača, to je Studio Team, nešto sam već pričao sa gospodinom Pasinjem o izdavaštvu, jer sam mislio da bi bilo dobro čak ubaciti nešto o tome u ovu recenziju, ali mislim da bi možda bilo bolje da to odgodimo za nekakav budući video i projekt, obzirom da smo sada u kontaktu, pa je vrlo lako moguće da će se suradnja između nas i nastaviti. Dakle, ono što sam htio reći je još da naslovnica je rađena, to jest radio je neko sa Fivera, što je mene onako ugodno iznenadilo, i zapravo drago mi je da se, ajmo reći, spajaju kulture pisanja sa ovom modernom internetskom kulturom, jer za ove koji ne znaju, dakle ovdje je info o naslovnici i o izdanju. Dakle, Fiverr je zapravo stranica na kojoj možete kupovati online usluge od drugih ljudi, tako da je, vjerujem, i autor knjige ili kogod je bio zadužen za izdavanje u Studio Teamu to napravio. Ovdje, naravno, imamo kratke tekstove i posvete autora, isto moj savjet je da pauzirate video i pročitate. Što se tiče same koncepcije knjige, knjiga ima poglavlja koje su zapravo nazvane knjigama, a ono što bi bila redovno mala poglavlja unutar knjige su odjeljena sa, sada ću pokazati samo da nađem, nekakvim zvjezdicama. Sad ćemo vidjeti. Evo ga, ovdje vidimo kako su odvojena kao poglavlja. Malo mi je na početku iskreno bilo problem, jer ja sam tip koji čita poglavlje po poglavlje i onda prvo poglavlje je oko 30 stranica, pa se malo činilo dugo, ali kasnije kako se dinamika povećava i žurnost i hitrost događaja, tako ta poglavlja postaju kraća i sve je lakše čitati i pratiti knjigu. Evo, dakle, da još malo samo pokažem.
kako izgleda to izdanje. Htio sam još reći što se tiče papira, ja inače volim najviše čitati onaj grubi reciklirani papir koji je zapravo smeće ako ga želite očuvati, jel, ali je jako ugodan za čitanje. Na ovom se vidi da je ovo fin, lijep novi papir, također ima teksturu, ne tako jaku, ali ono dovoljno lijepu da za one koji vole pratiti tekst prstom i osjetiti papir u ruci, da će definitivno uživati u papiru. Znam da je ono čudan fetiš, ali to je jedna od stvari u kojima uživam i zbog toga više volim imati pravu knjigu nego nekakvu digitalnu verziju. I za kraj pokazat ću samo bilješku o piscu. Dakle, za one koje zanima malo više o gospodinu Pasiniju i što čovjek radi, iako je ovo onako poprilično kratko, ja sam imao evo prilike malo razgovarati s čovjekom i čitati nekakve njegove intervjue, tako da moj savjet je malo ga googlajte jer naći ćete zanimljive stvarne intervjue i podatke ne samo o ovoj knjizi nego i ostalima, obzirom da se čovjek zbilja već napisao toga dosta. Tako da ovo je stvarno jako, jako sažeto o autoru, obzirom da čovjek je stvarno zanimljiv i prije svega jako ugodna osoba za pričati. I evo ga, što se tiče samih recenzenata, Lada Žigo i Milan Zagorac, koji su bili spomenuti u onom uvodnom dijelu koji je za ovaj video napisao autor, pa za ove koje zanima također mogu pauzirati i ovo pročitati. To je to što se tiče izdanja knjige, vraćamo se nazad na samu recenziju. Dakle, prije nego što zapravo krenem sa samom recenzijom knjige, dobra stvar je što je prvi put mogu preporučiti odmah za kupnju i za ove koji me gledaju u Hrvatskoj i u Srbiji, obzirom da je ova knjiga preko Super knjižare dostupna i za područje Hrvatske i za područje Srbije, tako da ostavit ću link do knjige gdje ju možete kupiti u opisu ovog videa, a ostavit ću i druge izvore gdje još možete naći knjigu ako vas ova knjiga zanima, tako da kažem, nakon što vidite moju recenziju, nadam se da će se neko i odlučiti i podržati autora ove knjige i stvarno kupiti knjigu. Ako vas bude knjiga zanimala, a nećete imati novca za knjigu, eventualno možete naravno posuditi u knjižnici, obzirom da je u Hrvatskoj ova knjiga dostupna i po gradskim knjižnicama. I sad kad već pričam o cijeni, mogli ste vidjeti na stražnjoj korici da je cijena 100 kuna, iako po tim knjižarama zna biti cijena je nešto prihvatljivija. Moram spomenuti da će se to možda činiti mnogo za neke, jer isto moj prijatelj kad je uzeo knjigu i rekao čovječe 100 kuna kao i taj isti dan kupi strip od 350 kuna. Tako da mislim, gledajući posebno ova tisak izdanja koji su 40 do 80 kuna, kojih sam zadnje godinu dana pročitao stvarno puno i vjerujte, postoji razlog zbog čega nikad nisu knjige recenzirane na kanalu jer su stvarno šund i bez obzira što su ono isto relativno skupe, gledajući, kažem, taj naš potrošački mentalitet gdje sve mora biti što jeftinije ili daj Bože besplatno, jel? Mislim da je ova knjiga stvarno investicija, a objasnit ću poslije i zašto mi se svidjela i zbog čega mislim da svako ko bi se našao u ovom žanru bi mogao stvarno uložiti u ovu knjigu i da mu ne bi trebalo biti žao novca. Posebno kad kažem, kad imamo šundove kao Dana Browna koji koštaju ono 150 i više kuna, a mislim da će se ljudi više naći u ovoj knjizi i ajmo reći prije zabaviti nego sa, recimo, evo kad već spominjem Dana Browna i Fernom kojeg sam platio, ako se ne varam, 80 kuna i to mi je jedno od najgorih čitalačkih iskustava uopće. Tako da kažem, cijena nije nikakav problem ako dobijete za nju nekakvu kvalitetu. Moram biti odmah iskren na početku ove recenzije i reći da sam bio onako poprilično uplašen kod prvog čitanja, zato što sam mislio da ću stvarno morati odbiti gospodina Pasinija nakon čitanja, i to ne zato što mi se na prvu ili čovjek nije činio kao ok ili nešto, već jednostavno zato što najviše šunda sam pročitao upravo u žanru fantasy-a i stripa, a ovo je fantasy vezan za strip, tako da me malo iskreno bilo strah za prvo čitanje, ali eto, na svu sreću, knjiga mi se stvarno svidjela i ta moja opravdanja, to jest taj moj strah
je bio raspinut poprilično brzo, obzirom da meni najveći problem kod fantasy-a su klasične one fantasy fore koje zapravo imaju u ovoj knjizi, ali ta knjiga ih drugčije hendla od nekakvih svih klasičnih, ajmo reći klasičnih pod navodnicima, fantasy stvari koje sam čitao i koje mi se nisu svidjele. Dakle, recimo, nekakva od tih fora su proročanstva i nekakvi predmeti mističnih moći koji su i ovdje. I iako im se daje vrlo velika važnost i u ovoj knjizi, na njih se ne gubi 30 stranica pričanja o nekakvom mističnom predmetu koji na kraju ono će ili sam donesti pobjedu, pa ono, je stvarno bilo uopće smiješno stavljati takav predmet, ili predmet koji će toliko malo utjecati na priču da mu je bilo previše pozornosti dano u samoj knjizi. Dakle, ista stvar je i kod ono, ako znate, i to ima u Gospodaru prstenova, recimo, kad nabrajaju ono, ti si taj sin od ovog, pravo unuk kod onog, ono ime je cijela titula od 500 stranica, iako se tu malo toga spominje, to je stvarno ono u minimalnim razinama gdje je ono sasvim pristojno i ne razbija dinamiku priče na brajanje takvih nebitnih zapravo stvari za ovu priču, obzirom da je ova priča ono one shot od 300 stranica, ne pokušava reći epsku priču kao što je stvarno Gospodar prstena koja ima preko 1000 stranica i koji si može dopustiti takve, ajmo reći, dubioze, tako da ova knjiga je bila savršeno svjesna vremena kojeg ima da ispriča priču i da ipak stvori nekakav, ajmo reći, epski element. I naravno, tu je i sklapanje nekakve družine, to jest ovdje nazvane kao četvorke, koja je isto klasika u fantasyu, isto počevši od Gospodara prstenova pa nadalje. I to je, kod te družine, to je bilo malo problema sa moje strane što se tiče dinamike, jer doslovno je bilo ovo, aha, trebamo družinu, družina se skupila, družine nema, ali možemo naći drugu družinu. Dakle, sad, ne smijem reći previše o tome da ne spojlam knjigu, ali kažem, taj dio me onako malo zasmetao na prvo čitanje. Ima još nekakvih stvari tako sitnih koji su me malo bocnule, ali na kraju je zapravo to sve ispalo vrlo dobro upravo zbog te dinamike knjige koja ima taj no BS, dakle, cenzuriram sam sebe, no bullshit pristup, gdje jednostavno radnja se događa jako brzo, jako je dinamična i da se stvari ne odvijaju na takav način, knjiga bi postala vrlo dosadna i prebacila bi se u taj nekakav fantasy, kao što sam već spomenuo, u te fantasy probleme koji bi jednostavno od ove knjige napravili dalje šund i razlog zbog čega ja do sada nisam recenzirao gotovo ništa od fantasya na ovom kanalu. Dakle, kao što sam rekao, ti svi manji problemi, barem meni problemi, možda vama neće biti, su stvarno ispeglani agresivnom dinamikom zbog koje i oni jesu tu, tako da to je ono velika pozitivna stvar kod ove knjige i to što knjiga sama sebe upravo zbog te dinamike ne smatra preozbiljnom, kao što sam već spominjao, od ovih imena i ulaženja u te nekakve dodatne dubioze. Ono što je mene posebno kod fantasy-a, barem onih starih stvari koje sam čitao, tipa onog Diablo knjige i knjige Baldur's Gate-a, je što ovdje, naravno da ima borbi, obzirom da se radi o barbaru koji ono mlati glave okolo, ali ono što mi se sviđa da te borbe traju relativno kratko i čak kada se bore protiv nekog koji ima nekakvo ime koje je očito bitan neprijatelj za cijelu priču, ta borba se neće produžiti na duže od eventualno dvije stranice, jer kažem, sve je opet u službi te dinamike i to je nešto što mi je ono posebno drago i što mislim da mi je stvarno najviše od svega uz samu tu dinamiku, što te borbe nisu bile dosadne kao meni koji ne volim inače čitati o borbama i kojem je to zapravo u svakoj fantasy knjizi nešto najmanje primamljivo, tako da mislim da su to dva glavna razloga zbog čega bi istaknuo ovu priču iznad nekakvog fantasy prosjeka koji je ono uvijek jako labav što se mene tiče, jer već kažem, spominjane knjige Diablo, Baldur's Gate vjerojatno nikad nećete vidjeti na ovom kanalu, bez obzira što volim tematiku jedne i druge knjige, napisane su ono šundovski, katastrofa i ono, ne želim snimati video samo da pljujem po nečemu.
Što se tiče same priče ove knjige, sam autor je u onom svom uvodu dosta toga rekao, pa iskreno i ne bih htio nešto previše spojlati više od toga, tako da što se tiče same priče neću govoriti previše, nešto sam o konstrukciji same priče vezano uz dinamiku rekao, tako da ćemo se više zabaviti tim nekakvim stvarima koje su mi se svidjele ili mi se nisu svidjele, a za samu priču pročitajte knjigu, kažem obzirom isto da pod jedan ne želim vam više spojlati priče, pa i u ovom novom formatu recenzija sve više pričam zapravo bez spojlanja. A ovu knjigu sam pročitao dva puta, prvi put ono kroz tjedan dana u tramvaju, što sam spominjao da je zato malo knjiga natučena, i pročitao sam i drugi put gdje sam i ono doslovno jednoj noći ponovno odlučio pročitati kao jednu cjelinu i moram reći da sam puno više uživao drugi puta, ne zato što knjiga nije bila jasna prvi puta, već zato što je knjiga jednostavno dinamikom namijenjena na to da ju ono uzmete i čitate i tjera vas da čitate jednostavno dalje i dalje dok ne saznate sve što će se dalje dogoditi. Tako da to je zapravo jedna od najjačih strana ove knjige, to postepeno povećavanje, rast zanimljivosti priče, tako da prvih 100 stranica priče je zapravo bilo, ajmo reći, najteže čitati, obzirom da je trebalo navikavanje na sam stil pisanja autora i zato što vas sve uvodi u priču. I prvi put kad sam čitao, me je, kažem, malo onako bilo nakon prvih 100 stranica, da nisam vidio gdje sve to vodi i knjiga me stvarno uspjela odmah sljedećih 100 stranica iznenaditi, pa ono još dodatno dignuti razinu nakon sljedećih 100 stranica, što je inače jako problem kod knjiga koje onako osciliraju jako sa zanimljivostima, tako da je ovo, kažem, meni stvarno bilo ugodno iznenađenje jer dugo nisam pročitao priču koja ono stvarno ima konstantan rast cijelo vrijeme. Iako sam rekao da sam knjigu, to jest da sam u knjizi više uživao čitajući odjednom, to ne znači da ju ne možete čitati ono u dijelovima i u više dana, dakako da možete. Već sam rekao da je malo problem oko onog podijeljenosti ovih poglavlja, ali možete doslovno stati usred poglavlja i nastaviti za 2 ili 3 dana čitati knjigu. Knjiga je stvarno lijepo i jasno napisana i nije toliko komplicirana jer nema odmah na prvih ono 10 stranica 500 likova koje morate pratiti, imat ćete 1-2 lika i to je to. Likovi se postepeno uvode, tako da neće ostati naravno na 2 lika, bit će ih tu mnogo više, ali isto dinamika uvođenja likova je jako zgodna za pratiti i meni je stvarno teško pratiti inače imena, posebno u tim fantasy stvarima gdje ono odjednom upoznate družine od 20 ljudi, nemate pojma više ko je ko, to je isto jedna od stvari koja je vrlo lijepo riješena u ovoj knjizi. Još što se tiče samog stil pisanja je baš onaj pravi kako sam ga ja zamišljao da bi ja trebao pisati kada sam kretao još ono za vrijeme srednje i fakulteta i sjećam se da sam predao seminar koji je pisan recimo to tako stilom ove knjige i da mi je profesor vratio ovoga seminar razred sa ovim riječima de Krleža, ovo treba biti jednostavne rečenice, svaku rečenicu koju si napisao razdijeli na 2. Dakle, to će možda biti malo problem nekome ko je mlađi, obzirom da ću ovu knjigu preporučiti mlađima za čitanje, jer knjige imaju, e sad da ja znam hrvatski, ja bi se vjerojatno bolje izrazio ovoga, sa ovim ovdje, ali eto, nisam učio hrvatski jezik doslovne škole. Dakle, imamo puno jako onih umetnutih dijelova u rečenice koje zapravo opisuju likove i stanja, tako da je ono, da bi pratili bit rečenice, morate paziti na cijelu rečenicu koja je malo duža. Dakle, to ne bi trebalo biti problem pratiti te sve opise, ali morate ipak biti malo više koncentrirani, nije da možete to čitati ono kao strip, bez veze samo listati da vam se bude jasno, ipak ćete morati malo obratiti pozornost. Ono što je posebno, kad već spominjem to obraćanje pozornosti, meni bilo zanimljivo je što sam inače naviknut da se nekakvi, ajmo reći, bitni događaj barem stave u novi paragraf, s tim da gospodin Passini očito ima drukčiji stil pisanja gdje on usred paragrafa napravi recimo smrt nekog lika i onda onak ček, zašto on nije odvojeno, onak malo mi je bilo čudno na početku pratiti, obzirom da ja, i kažem, to opet nije problem stila pisanja, nego što ja dosta teško se mogu koncentrirati na čitanje i pratiti sve ovoga, tako da je malo bilo čudno, tako da knjiga zahtjeva stvarno stalnu pažnju od vas, ali to nije naravno loša stvar, samo ono kažem, nećete baš moći čitati ovo kao strip, iako je stripovska knjiga.
Uz samu priču su jako vezana godišnje doba i putovanje kroz godišnje doba. Kao što sam rekao, ne želim previše spojati o samoj priči, ali sam taj koncept je nešto isto što me jako ugodno iznenadilo i što je nekako izdiglo knjigu iz, ajmo reći, nekakve prosječnosti, obzirom da je za mene prosjek fantasy nekakva dvojka prolazna. Ti detalji, takve stvari su ono što je ipak od ove priče napravilo nešto više. Kažem opet, ne smijem previše govoriti o tome da ne spojimo samu priču, ali ti prolazi kroz vrijeme, prostor i godišnje doba su nešto konceptualno što daje, ajmo reći, taj nekakav dodatan kick ovoj knjizi i što bi stvarno izdvojio kao još jednu veliku pozitivnu stranu. Dakle, što se tiče same priče, malo ću sad već spomenuti neke stvari koje je spomenuo i sam autor, pa mislim da neće biti dodatno spojlanje, je gdje sam, dakle, autor koji, očito glavni lik je Barbar Urg, koji je zapravo strip junak, i vidimo njegovog autora Johna Kramera koji je u problemima zato što mu je strip serijal zbog nedostatka inspiracije u krizi i pred gašenjem, i autor igrom slučaja upada u radnju svoga stripa. Ono što sam ja očekivao od ove knjige je da će autor više manje biti svjestan svojih djela dok je u tom strip svijetu i da će morati kao neko ko je više povezan uz realan svijet sada biti bačen u svijet nekakvih fantazije, da će on morati kao takav običan čovjek, recimo to tako, donositi nekakve izvanredne odluke obzirom na situaciju u kojoj se nalazi. Iako će Urg biti smušen, ajmo reći tako, i neće znati nekad što se događa oko njega, ipak taj utjecaj autora neće toliko se jako osjećati na priču dok smo u fantasy svijetu, to jest u stripovskom svijetu. I to je onako ruta, kažem, koju bih ja uzeo da sam ja radio ovakvu priču, i nešto što bi možda meni bilo zanimljivije na prvu za čitanje, ali moram reći da mi je iznimno drago da ova knjiga nije uzela tu rutu. Zbog čega? Da je knjiga uzela tu rutu, morali bi se previše opet baciti na nekakve unutarnje strahove čovjeka, na to kako funkcioniramo kao ljudi, bla bla bla, i to bi zahtijevalo ne baš višu razinu, ali opet bi mogli ući nekakve dubioze, i zbog toga mi je baš drago što je autor odlučio uzeti taj neki drugi način pristupanja priči, zato što smo iz tog razloga mogli dobiti nešto što je stvarno zabavno i što vas neće opteretiti takvim glupostima, obzirom da uvijek volim posebno komplicirati stvari, ali mislim da takva komplikacija ne bi bila zanimljiva za čitanje kao što je ova odabrana opcija. Evo, do sada sam govorio o stvarima koje su mi se svidjele kod ove knjige, sada bi ipak trebali prijeći na onu stranu koja mi se nije toliko svidjela. Zapravo, već sam spominjao onaj nekakav mističan predmet, i u priču je ubačena još jedna ljubavna priča koja po meni možda i nije bila potrebna. U cijeloj toj priči, dakle, to su dva elementa koja bi ja možda izbacio iz ove knjige, ali opet sad da te stvari nisu ubačene ovdje, ovu knjigu ne bi mogli promatrati toliko kao klasični fantasy, i te stvari su i dalje relativno solidno uklopljene u dinamiku ove priče, tako da zapravo moje zamjerke nisu toliko zamjerke koliko neka moja osobna preferenca za te nekakve storytelling elemente. Postoji i opasnost da bi takvo izbacivanje tih elemenata uništilo baš tu dobru dinamiku, tako da, kao što sam rekao, te moje zamjerke možda i nisu toliko zamjerke. Jedino što je ono, kraj je isto u tom nekom duhu te brzine i nije toliko eksplozivan možda koliko sam želio da bude i očekivao, ali ono, čitajući knjiga koja ima razočaravajuće krajeve, ovo je bolje od velike većine njegovih krajeva knjiga zapravo, tako da isto možda nije eksplozivno koliko je trebalo biti, ali je i dalje sve u tom stilu te dinamike, tako da kažem opet koliko je to zamjerka, možete sami vjerojatno prosuditi.
Dakle, što se tiče ocjene same ove knjige, smjestio bi ju, gledajući sada prvenstveno nekakvog prosječnog čitača knjiga koji nije zagrijan za ovakve stvari, bi joj dao ocjenu 3. To znači da se definitivno možete zabaviti čitajući ovu knjigu i da vam neće biti žao što ste pročitali ovu knjigu, bez obzira da li volite fantasy i stripove. A za one koji vole tematiku, slobodno možete dići tu ocjenu još gore i ono, svaka preporuka za ljude koji bi se našli u takvoj tematici da definitivno pročekiraju ovu knjigu. Ono što je meni posebno zapravo zanimljivo u zadnje vrijeme, što jako puno ljudi se nekako okrenulo ponovno hrvatskim autorima, među njima sam i ja koji sam zbilja jako malo toga čitao od hrvatskih autora, čak i ono lektire nisam baš volio čitati iskreno, tako da u nekakvom tom svom nadanju da ću naći nešto dobro, evo, dogodilo se upravo to da mi se i autor sam javio i da sam imao određeni jackpot kroz ovu knjigu. Knjiga je u relativno malo vremena uspjela dati omaž svemu onome što je gospodin Pasini govorio na početku, tako da je to ono, mislim, stvarno knjiga ispunila sve ono što je htjela postići. I to je, zbog toga je ocjena tako dobra, ajmo reći, obzirom da i moje omiljene knjige su praktički sve u tom nekakvom rasporu 3-4, da bi knjiga za mene bila ono stvarno ono četvorka i petica, ono vrhunske knjige, to je ono nešto što će vam promijeniti život i zbog toga jako malo knjiga i dajem doslovno ocjenu 5, tako da ovoga, mislim da je knjiga bila savršeno svjesna što mora napraviti i da je to napravila vrlo, vrlo dobro. Isto jedan od, što se možda čini kao problem kad bi objašnjavali nekome, a zapravo što je na kraju i relativno dobro, je to što se zbog brzine događanja ne možete vezati toliko puno uz određene likove. Naravno, se vežete ipak uz glavnog lika i uz lika koji je stalno uz njega, kažem da ne spojam previše, neću spominjati više od ovoga. Tako da to vezivanje uz likove nekad zna biti problem, ono, neko umre, a dobro, kojeg uopće briga za njega, ali kažem, sve u službi te dinamike koju sam već ponovio milijardu puta i koja je stvarno vjerojatno najjači dio ove knjige. I praktički za sam kraj, za koga je ova knjiga? Dakle, možda bi pomislili da morate biti fan stripa da bi čitali ovu knjigu, to definitivno ne morate biti, obzirom da će vam knjiga biti zadovoljavajuća i bez tih stripovskih elemenata. Dakle, ovo možete doslovno gledati kao mali omaž stripu. I to što je autor stripa jedan od likova ovdje, ali i on nije toliki faktor jer se pojavljuje praktički samo na početku svake od, mislim, 5 knjiga koliko ima ova knjiga. Već sam pričao o koncepciji da se ne ponavljam. Tako da ne morate biti fan stripa, ali mislim da morate biti ipak barem malo fan fantasy-a, obzirom da je ova knjiga fantasy-a, fantasy kao žanr ne odgovara baš svima. Upravo iz toga, ono, bi ovu knjigu i preporučio onima koji su inače naviknuti na one epske fantasy serijale i treba im nekakav one shot da se malo odmore od ono čitanja 5000 stranica da bi završili jednu priču. Mislim da će naći savršenu zabavu u ovome. A druga stvar što apeliram posebno na mlade, jer je ova knjiga napisana da ju i mladi mogu vrlo lako razumjeti, i mislim da ako nikad niste čitali fantasy da bi ovo bio savršen uvod u to, obzirom da je, kažem, knjiga stvarno zabavna, lagana za čitanje i mislim da može zabaviti stvarno svakoga. Što se tiče jezika ove knjige, ima tu od odraslih tema jako, jako malo toga, tako da mislim da bez nekakvih velikih razmišljanja možete ovo dati i mlađima, tako da ono, tinejdžerske godine, doslovno ono 13. 14. možete definitivno preporučiti ovo i svoje djeci neka čitaju, jer mislim da bi ih to moglo jednostavno probuditi još dodatno maštu, obzirom na sav ovaj fantasy svijet kojeg je stvorio gospodin Pasini u ovoj knjizi. I što se tiče ovog videa, recenzija je zapravo gotova, dakle, već sam rekao svoju ocjenu i mislim da stvarno bi se svako zabavio čitajući ovu knjigu.
Želim još samo za kraj ispričati da mi je zapravo zanimljivo da mi je gospodin Pasini odlučio poslati ovu knjigu, to je vjerojatno zbog moje, ajmo reći, stripovske reputacije na internetu, a mislim da bi mi zapravo ostale knjige njegove bile tematski zanimljivije, barem ovo malo što sam istraživao sam po internetu od ove, tako da mislim da bi mogli uskoro gledati još jednu recenziju nekakve horror knjige, jer i gospodin Pasini je rekao da u ovoj knjizi ima tih horor elemenata, ono što je meni od tih kao horor elemenata zapravo bio jedini pravi horor je za one koji budu čitali, kad se budu, sad opet ne smijem baš reći previše, jedna priča iz prošlosti o rađanju mraka, ajmo tako za sada nazvati, kažem da malo zašminkam stvari da ne spojlam. To je za mene jedini pravi horor element bio u ovoj knjizi i on mi je nekako ostavio najjači dojam i stvarno me ono uspio dodatno ubrizgati taj šut adrenalina pred sam kraj knjige, tako da me stvarno zanima kako gospodin Pasini piše horore i kažem, nadam se da ću ugrabiti neku od tih drugih knjiga i pročitati i da ćemo onda pričati i o njima. I s tim da je gospodin Pasini napisao i jedan trash roman, trash me toliko kao žanr do sada nije zanimao, ali ko zna, ako mi se budu svidjele i ove horror priče, možda ćemo vidjeti jednog dana i recenziju prvog trash romana na ovom kanalu. Eto, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Prvo još bi jednom htio zahvaliti gospodinu Pasiniju na ukazanom povjerenju što mi je poslao ovu knjigu i želim mu se ispričati obzirom da je ovo trajalo dosta dugo što se tiče snimanja i čitanja i svega, obzirom na moje privatne obaveze i probleme. I želio bih se zahvaliti naravno vama svima koji ste uspjeli pogledati ovaj video do kraja. Nadam se da ste uživali i nadam se stvarno da će neko nabaviti ovu knjigu i da će mu se svidjeti kao što se svidjela i meni. Hvala svima ljudi još jednom i lijepo za svima. Ćao!